Ćuprija nastavlja sećanje na svoju najveću i najtrofejniju atletičarku svih vremena, Veru Nikolić. Drugi atletski miting Vera Nikolić biće održan 8. maja na novom atletskom stadionu u Ćupriji. Kako kažu organizatori, a to je Omladinski atletski klub Morava iz Ćuprije, termin održavanja mitinga je odličan, jer se njime praktično označava početak atletske sezone. Očekuje se dolazak naših najboljih trkača. Na mitingu će biti ukupno 8 disciplina. Dve trke na 100 metara, muška i ženska, čak bit će verovatno po dve polufinalne, muške i ženske, i onda finalne trka. Dve trke na 400 metara, muškarci i žene, 800 i 1000 i po žene i 800 i 3000 metara muškarci. U sklopu mitinga organizovat ćemo i finale brzinom do zvezda. Mislim da će to biti lepa prilika za ovu našu decu koja se plasiraju u finale, njih osmoro, dečaka i devojčica, da trče na u okviru glavnog mitinga kada dođu svi ovi naši najbolji atletičari. Mogu sad sa zadovoljstvom da kažem da će trčati Elzan Bibić, koji je nešto malo bio povređen, dolazi sigurno svi naši najbolji trkači. Najvjerojatnije će doći Jamel Tuka, koji je na zadnjim olimpijskim igrama bio u finalu. Jedan sjajan trkač, svetski trkač koji nastupa na Dimanskoj ligi. Prijave za učešće su još u toku, ali je izvesno da će miting imati međunarodni karakter, jer su potvrđeni dolasci atletičara iz Bugarske, Republike Srpske i Hrvatske. Uvod u atletski miting su sportska dešavanja u Ćupriji 5. i 7. maja. 5. maja imamo međuokružno takmičenje u atletici. To je kvalifikacijono za republičko, znači dolaze 4 okruga, Podunavski, Braničevski, Pomoravski i Borski. 7. maja imamo jedno fantastično takmičenje, to su sportske igre mladih, da je to treba zaista videti. Ja sam išao kad je otvaranje bilo u Čačku. Mi smo u karavanu 25 gradova i drugo takmičenje iz tog karavana je kod nas. Posle toga počinje malte ne svakog drugog, trećeg dana. Odavde se posle toga, ovo je isto kvalifikacioni, posle toga je takmičenje u Petrovcu na Mlavi međuregionalno i finalu u Beogradu, a pobednici idu u Split na finalno takmičenje. Atletski stadion koji je otvoren prošle godine deo je atletskog centra koji će u svom sastavu imati i dvoranu. Mi smo završili prvu fazu radova sa južnom tribinom, sa atletskom stazom. U nekoj drugoj fazi je nastavak zapadne tribine i nastavak istočne tribine na kojoj će biti oslonjena i dvorana. Nadamo se, a to sve zavisi i od vlade Republike Srbije i u saradnji sa njima, kada oni budu na neki način odlučili da je dobar moment za to, mi jedva čekamo i nadamo se da će to relativno brzo i biti i samim tim tom nekom drugom fazom i trećom sa dvoranom će biti ceo taj kompleks zaokružen i bit će jedinstveni u našoj zemlji, a možda i šire. Pokrovitelj atletskog mitinga Vera Nikolić je opština Ćuprija.